Poljoprivredna stručna savjetodavna služba koja pokriva Beograd i njegovu širu okolinu nalazi se u Mladenovcu, kako bi bili što bliže i što više na raspolaganju poljoprivrednim proizvođačima. Ova služba pokriva teritoriju od 17 opština, što je ujedno čini jednom od najvećih savjetodavnih službi u Republici Srbiji sa ukupnom površinom od 250.000 hektara, od čega je 170.000 hektara obradivih površina. Naša sagovornica, direktorka savjetodavne službe Milica Janković, saradnju sa poljoprivrednim proizvođačima ocenjuje kao izuzetnu i smatra da je na visokom nivou. Proizvođači se sve više savjetuju oko svake pojedinosti vezane za njihov posao. Sve više radimo na širenju onoga što mi konkretno radimo za poljoprivredne proizvođače, znači na promociji naše posla. I mogu slobodno da kažem da je saradnja sa poljoprivrednim proizvođačima odlična. Uredbom o godišnjem programu u savjetodavstvu su, mogu slobodno kažem, uređeni naši poslovi i znači kroz uredbu je tačno definisano koliko gazdinstava svake godine trebamo da posetimo kroz različite oblike, znači kroz posete, da organizujemo za njih predavanja, da organizujemo radionice, tribine, čak i neke planiramo ekskurzije za naše poljoprivredne proizvođače da vide nešto što je novo i što je savremeno i što je napredno, da bi možda mogli i kod sebe da primene kroz projekte koje radimo sa Ministarstvom poljoprivrede. Tako da saradnju mogu da okarakterišem kao odličnu i mi smo za njih tu i mimo uredbe i mimo onoga što stvarno piše da mi moramo i trebamo. Mi smo za njih dostupni i telefonom i mailom i lično. Trudimo se da ih što više uputimo u to kako da troše i svoje vreme i svoj novac i svoju snagu i energiju, da ih uputimo na to da je vrlo značajno da rade hemijsku analizu zemljišta, da kada to zemljište obrađuju i kad ulažu u njega da ulažu na pravi način i da ne rasipaju sve već pomenuto. Također da ih uputimo u aktuelne mere kako ministarstva, odnosno nacionalne mere, kako grada Beograda, IPARD fondova i najnovije ovog projekta sa Svetskom bankom. U okviru savjetodavne službe trenutno su najaktuelnija dva poziva nacionalnih mera, odnosno Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, koje se odnose na investicije upućene poljoprivrednim gazdinstvima za nabavku novih mašina i opreme. Poziv za podjelu podsticaja odnosi se kako na unapređenje primarne biljne proizvodnje, tako i za unapređenje primarne stočarske proizvodnje. Konkurs je otvoren 4. januara i traje do kraja februara i na njemu mogu da učestvuju svi koji su kupili priključne mašine i opremu i koji su pobrojani u tabeli prihvatljivih investicija. U periodu od 1.1.2021. pa do kraja februara ove godine imaju pravo da konkurišu, naravno uz našu pomoć za pripremu dokumentacije, popunjavanje zahtjeva i svega ostalog, kod Ministarstva poljoprivrede za povraćaj od 50% bez PDV-a. I još jedna ovako vrlo zanimljiva i atraktivna stvar je ta što je trenutno aktuelan javni poziv koji se vezuje za stočarstvo Svetske banke, poznat kao 50-40-10, gdje je znači minimum investicije 20.000 evra. Znači, već sam rekla da je trenutno aktuelno poziv koji se odnosi na stočarsku proizvodnju. Znači, vi tu možete aplicirati za izgradnju objekata, za nabavku mašina, za nabavku traktora, što je trenutno kod nas najaktuelnije. Mi smo također tu da poljoprivredne proizvođače provedemo kroz sve faze. To se procedura razlikuje u odnosu na nacionalne mere, znači krećemo od prve faze gdje mi prikupljamo zajedno sa poljoprivrednim proizvođačima neophodnu dokumentaciju koja njih znači opredeljuje da li ste za sljedeće faze ili ne. Mi smo uvek tu da iskreno i sa najboljom namjerom posavetujemo da li da ulazite u celu proceduru, da li da sebe izložite troškovima u prikupljanju svega toga. Odmah postoje bodovne liste, izračunamo bodove, da li imaju dovoljno da se kandiduju za dalje. Onima koji nemaju, njih upućujemo na nacionalne mere, očekujemo puštanje još nekih nacionalnih mera, također i mere koje se odnose na IPARD fondove. Tako da smo tu za njih što se tog momenta tiče, znači minimalna vrednost investicije je 20.000 evra, što podrazumeva, evo ovako konkretno, da vi ako kupite nešto od 20.000 evra u startu, kada naravno prođete čitavu proceduru i potpišete ugovor sa ministarstvom, morate da pripremite 2.000 evra gotovog novca da uplatite, 40% znači ide preko kredita i 50% preostalih vam država uplaćuje na ime te subvencije, odnosno za pokriće troškova investicije.
Novoosnovani sekretarijat za poljoprivredu grada Beograda također u ponudi ima širok spektar novčane pomoći za poljoprivrednike, koji podrazumeva i bespovratna sredstva, što je od neprocenjivog značaja za razvoj poljoprivrede na teritorijama koje pokriva grad Beograd. Ono što je vrlo važno, isto moram da napomenem, što očekujemo, možemo da kažemo slobodno smo privilegovani pošto smo na teritoriji grada Beograda. Od ove godine postoji sekretarijat za poljoprivredu grada Beograda. Svake godine oni raspisuju 4 javna poziva i opredeljuju između 180 i 200 miliona dinara za te javne pozive. Ove godine je najavljeno 240 miliona. Znači, maksimalni iznos do sada otkad postoje ti podsticaji grada i očekujemo da budu pušteni. Ono što je veoma važno je da napomenemo da je iznos povraćaja 80% od ukupne investicije. To je bukvalno 100% bez PDV-a i još što je još, kako da kažem, primamljivije za poljoprivredne proizvođače, što vi konkurišete s predračunom. Znači, nemate nikakva ulaganja unapred, nego kada se donese odluka, izađe definitivna odluka da ste prošli, vi radite investiciju, uplaćujete i dobijete povrat novca u roku od mjesec dana. Tako da, eto, odličnu saradnju imamo sa poljoprivrednim proizvođačima, sa Ministarstvom poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, koje je naš i osnivač i dobijamo posao od njih i znači organizuju sve ono što se dešava vezano za poljoprivredne službe u celoj Srbiji i odličnu saradnju, nadamo se, do sad smo imali super, a nadamo se još bolje sa novoosnovanim sekretarijatom za poljoprivredu grada Beograda. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.